finale Tempo Company Open 2020. Drugi set. Ogin je dobio prvi game 1-0. Yeah. 2-0 za Ogin na drugi set. Za Ogina. Četiri nula za odmah. Thank you.
5-0 za Milić. Igra se prvi gem drugog seta. Prvi set je dobio Aleksandar 6-3. Za Marka u drugom setu. Pa jedan za Marka u drugom setu.
3, 2. Tri, tri u drugom setu. 1-1 u trećem. U gemoj. Jedan za Maksimović. Ajde, ajde! Ovaj kasa je dobar. Ajde, dođi!
4-1 za Marka, treći set. Za Marka u trećem setu. Pet dva za Marka, treći set. Drugi set, 1-1. Jedan za Matuškinu u drugom setu. Thank you.
4-1. Jedan za Matuška. Drugog seta. Prvi je dobila Masijanska, ja 6-4. Jedan za Masijanska i drugi svet.
masijanska. Tri, dva za Masijanska. Tri, dva za Masijanska. Tri, tri za Masijanska. Četiri, četiri. Davaj, davaj! Četiri, četiri.
4 za Masijanske. Pet. Šest pet za Ivo. Set lofte za Ivu. Seven pills of you.